Turistička organizacija je aplicirala sa više projekata kod Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, a projekat iz oblasti manifestacionog turizma je odobren, kaže Aljoša Gligorijević, direktor turističke organizacije. Jedan projekat se odnosio na oblast manifestacija, gde smo konkurisali sa projektom u organizaciji krstovanskih svečanosti i novogodišnjeg koncerta. I ono što je veoma bitno, da smo sa tim projektom prošli, to jest da smo od Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija, pored sredstava opštine Paraćin koje već imamo u našem budžetu, dobili još 1.000.000 dinara koja će nam svakako pomoći u organizaciji manifestacije u septembru, a i na kraju kalendarske godine. Istakao bih da, kao što sam već napomenuo, smo konkurisali i sa projektima u oblasti infrastrukture koje se odnose na uređenje turističkog infocentra u centru grada i na uređenju, to je postavljanju elektrifikacije i uličnog osvetljenja na izletištu Grza. Za još dva konkursa rezultati se još uvek čekaju, kaže Aljoša Gligorijević, koji je ovom prilikom najavio i sutrašnje gostovanje predstavnika opštine Paraćin u emisiji Šarenica, koja se sa novim konceptom predstavljanja gradova i opština prikazuje na RTS-u. Sutra 18. maja turistička organizacija opštine Paraćin, kao i druge ustanove kulture iz našeg grada, predstavit će se u emisiji Šarenica na RTS-u, tako da ćemo u studiju RTS-a predstaviti sve ono najbolje što Paraćin pruža, tako da će sa nama biti direktor muzeja Branislav Stojanović, koji će govoriti o istorijatu Paraćina i o arheološkim nalazištima na teritoriji naše opštine. Takođe sa nama biće predstavnici kulturno-umetničkog društva Spasovdanski vez iz Drenovca, predstavit će svoje radove i svoje aktivnosti predstavnici udruženja žena Štit, naravno iz Paraćina. Bitno je to da ćemo i predstaviti i ispričati priču o Vasinoj torti, paraćinskom brendu koji se odnosi na kulinarsku ponudu našeg grada. Pored predstavnika turističke organizacije Zavičajnog muzeja, udruženja Štiti, kulturno-umetničkog društva Spasovdanski vez, na snimanje Šarenice ide Vojkan Ristić kao predstavnik lokalne samouprave i organizacionih odbora brojnih kulturnih manifestacija u opštini Paraćin sa decom učesnicima Đačke likovne kolonije, koji će predstaviti rad ove kulturno-obrazovne kolonije jedinstvene u Srbiji po svom programu rada sa talentovanom decom.